Brojne manifestacije i projekti realizovani su u Domu kulture Jevto Dedije Rubileć u proteklom periodu. Kao najvažnije iz ove ustanove izdvajaju otvaranje muzičke škole u okviru projekta Klub muzičke omladine. Za još bolju realizaciju određenih događaja domu su potrebna dodatna ulaganja, kao što je i rasvjeta, ističe direktor ove ustanove Lazar Gnjato. Dodaje da je u septembru u planu otvaranje odjeljenja muzičke škole Sveti Roman Melod. Dom kulture Jevto Dedije Rubileći je u protekloj godini realizovao nekoliko aktivnosti. Jedan od najvažnijih projekata je otvaranje muzičke škole u okviru projekta Klub muzičke omladine, a u organizaciji Udruženja Eho i Doma kulture. Projekat je okupio oko 50 djece uzrasta od 5 do 9 godina. Pored toga, oformljena je i grupa mladih gitarista koju čine osnovci i srednjoškolci iz Bileće. Iz ove ustanove kažu da je u septembru u planu otvaranje odjeljenja muzičke škole Sveti Roman Melod iz Nevesinja. Mi smo uspostavili saradnju sa direktorkom muzičke škole Draganom Budalić u Nevesinju i napravili jedan sporazum, dogovor, da u Bileći u septembru 2023. dakle ove godine, baš u prostorijama koje se ovih dana trudimo i do sad smo se trudili da ih malo upristojimo, renoviramo, dovedemo u jedno pristojno stanje za nastavu, da dakle u septembru ove godine počne sa radom odjeljenje muzičke škole Sveti Roman Melod iz Nevesinja. Tu smo i također dobili veliku podršku gospodina poslanika Ilije Taminđije, a priskočili su, boga mi, i privrednici i kompanije iz Hercegovine, kak bilo u smislu donacija za renoviranje, bilo u smislu bilo kakve druge tehničke podrške. U tom smislu smo dobili jedan paket neophodnih sredstava, keramičke pločica, ljepila i ostaloga od ugledne kompanije Hertz Gradnja, zatim jednu donaciju od Elektroprivrede Republike Srpske. Ovim će opština dobiti jedan novi kulturno-obrazovni sadržaj. Iz doma su istakli da je u saradnji sa Udruženjem Eho pokrenuto i omladinsko pozorište, a u toku su pripreme za izvođenje prve predstave. S ciljem bolje realizacije planiranih događaja, u okviru donacije kupljen je kompletan paket ozvučenja. Ovo je zgrada, zapravo središnje i centralno mjesto za kulturne događaje. Statistika kaže da se svaki peti dan u Domu kulture prošle godine dogodio je neki kulturni događaj. Osim kulturnih događaja, Dom kulture je u stanju da pruža i druge usluge, usluge zakazivanja, realizovanja sastanaka, poslovnih sastanaka, prezentacija, seminara. Nama je jedna vrlo draga aktivnost, tradicionalna. Tradicionalno se u Domu kulture odvija maturska zabava svake godine u maju i evo već smo dobili najavu i sa radošću se pripremamo i za taj događaj. Direktor ove ustanove kaže da stanovnici opštine prepoznaju značaj kulturnih događaja. Kao neke od najposjećenijih u proteklom periodu izdvaja dane francuskog filma te koncert tamburaškog orkestra Kulturno-umjetničkog društva iz Prijedora koji je održan nedavno. Za još bolji rad, dodao je Gnjato, domu su potrebna dodatna ulaganja. Jedan od važnijih sljedećih zadataka kada je u pitanju infrastruktura za održavanje kulturnih događaja je rasvjeta u Domu kulture. Međutim, ja moram reći da svaki segment ovoga Doma kulture zahtjeva hitnu intervenciju, hitno neko ulaganje. Recimo, moram reći da u Bileći ne postoji dobro organizovan i dobro dizajniran galerijski prostor. Evo, mi smo se ovih dana nosimo mišlju i pokušavamo, nadam se da ćemo i u tome uspjeti, napisali smo jedan mali projekat u tom smislu da ponovo pokrenemo ideju o izgradnji ili uspostavljanju galerije koja će biti posvećena jednoj od najstarijih, zapravo najstarijoj srpskoj akademskoj slikarki iz Bosne i Hercegovine, Rajki Merčep, koja je 1904. godine rođena upravo u Bileći i koja je svoju likovnu karijeru u većem dijelu provela u Parizu, gdje je umrla i bila učesnica vrlo značajnih umjetničkih salona. Kada je riječ o razvoju opštine, prioritetna ulaganja treba da budu na polju kulture.
Trebinje je grad kulture i geografski nam je najbliži. To svakako treba iskoristiti i brojne dobre prakse kroz saradnju pokušati primijeniti i u Bileći, zaključio je direktor Doma kulture. Za avgust je planirana kolažna izložba koja bi trebalo da predstavi kulturno nasljeđe bilećkog kraja.